Pozdravio bih sve prisutne i ovom popodnevnom nastavku. Pa ovo je također jedna od tema koju smo svi nestrpljivo čekali. Moram na početku da nemojte misliti da je ništa lično, ali moram da pohvalim vaš styling. Vaša ova Lady Red, što bi bila jedna čuvena pjesma. Dakle, ovako, ne znam... Gospodin Vukanović, odmah opomena na početku. Dakle, nema ličnih karakteristika, ličnih opisa. Ovo je Narodna skupština, nije kafana. Nema dobacivanja, pogotovo ne damama. I molim vas lijepo da se držite teme dnevnog reda. Dakle, imate opomenu. Vi možete imati opomenu. Ja imam pravo da kažem da je styling u skladu boja, u skladu sa politikom tužilaštva. Potpuno crveno. Ne znam šta je tu strašno reći. Pravosuđe, VSTS, je rak rana ovoga društva. I ja ću, dakle, tu nema ništa lično, niti ima bilo kakvih. Prije svega aludiram, samo aludiram na bliskost pravosuđa sa vladajućim strukturama, koja je tu simbolična. Evo ako, ja bih krenuo od suđenja koje sam imao juče. Žao mi je što su zatvorili završeno suđenje 10 do 3, moram otići da uplatim neku kaznu i ne da dašem mi zapisnik, ali nadam se da će doći do njega. Ja ga uplatio, ako sam vratio, prošlo 3, kaže, gotovo, dođi neki drugi put. Dakle, vjerovali ili ne, ali to vam je stvarno za rubriku vjerovali ili ne. Nijedno pitanje tokom sudskog spora sudija Veltekin Bosović nije omogućio da postavi tuženo. Nebitno, tužilac je košarac, tiče se Unicredit banke, je bio jedan spor. Ja sam jako ponosan što sam i u ovoj skupštini i u blogovima i javnim nastupima govorio o opasnosti prvostepene presude Osnovnog privrednog suda, zapravo okružnog u Banja Luci, koji je donio presudu protiv Unicredit banke. Ne bih ja branio bankare, ali ako donesete presudu na osnovu bez ikakvih dokaza vrijednih preko 200 miliona, to će ostaviti bez posla i uzdrmati bankarski sektor. Srećom, taj pritisak medijski, raskrinkavanje, advokat Kremenović i ta sva Bitfactory, ako se sjećate, vezano za Bitcoine iz Gradiške, gašenje računa, kao sad SDS-u, to je bila, dakle, tema tog sudskog spora. I nešto u tome sam spomenuo košarca, kako on ima stan i kako je preko povezanih lica Unicredit banka preselio neki prostor njemu bliskih osoba. Ja pitam na sudu, svako pitanje ne može. Njegova supruga, što je bio predmet u svjedočenju, kaže košarac najviše imovine krije preko svog oca i preko svog vozača. Ja pitam, vezano za to svjedočenje njegove supruge o skrivanju vlasti, kaže sudija ne može. I onda sam ga pitao, on me kaznio sa 100 maraka, pa ko si ti da mi sudiš? Ti si osnivač SDA. Veltekin Bosović, jedan od prvih 14 ljudi SDA Sarajevo, vrlo blizak saradnik, možete provjeriti, vrlo blizak saradnik Alije Izetbegovića, koji u ratu imao nečasnu ulogu, koji je u junu 1992. godine naložio da se jedna porodica Miljić izbaci iz stana u Sarajevu, vojni stan, završili su logor u avgusta, onda su u avgustu razmijenjeni, polomljeni i nikakvi kakvi su bili. On je uselio njihov stan koji su oni otkupili u februaru i ne želi da im ga vrati. I uprkos tome, on kaže meni, ja sam napustio SDA. Dakle, po vašim pravilima VSTS-a i po zakonima ove zemlje, sasvim je normalno. A da budem principijelan, kada je u prethodnom sazivu jedna naša koleginica iz kluba SDS-a ulazila u Ustavni sud Republike Srpske, ja sam bio protiv, rekao sam, ne možete danas biti poslanik u klubu, pa taman u klubu kome sam ja bio sutra sudija. Jer je to per principio. Ne možete biti danas političar sutra sudija i tužilac. U slučaju Veltekina Bosovića može. I sad smo mi dočekali da nam pravdu na Sokocu dijeli osnivač SDA koji je progonio Srbe, otimo njihovu imovinu u Sarajevu, i smije mi se u lice i kažnjava me. I ne treba čekat kakva će biti presuda. Još jedan slučaj ću vam reći, uopšte ne želim, je li vi možete vjerovati, tiče se rada ove skupštine, da mi podnosimo apelaciju Ustav naš koji imamo, evo ga, u Ustavu se kaže može biti na 6 funkcija, 2 Srba, 2 Hrvata, 2 Bošnjaka. Bajić, Srbin, na čelu glavnog republičkog tužilaštva, bio u to vrijeme, ne sad, bio. Stevandić, predsjednik Skupštine, poslednji, prije toga bio Višković. 3 Srbina i mi pošaljemo na Ustavni sud. I gle čuda, Ustavni sud kaže, mi ne razmatramo odluke Skupštine. Direktna ustavna materija. Naravno, kad nam u Ustavnom sudu sjede bivši političari, počeši od predsjednika Džeralda Selmana, visokog funkcionera SNSD-a i bivšeg ministra. I kako mi pravosuđu i radu VSTS-a i ostalim stvarima da govorimo?
Ja ću vas ovdje još pozvati na jedan presedan otimačine imovine Republike Srpske koji se vrši na sve moguće načine, a to je slučaj Lumine. Lično, Lista za pravdu i red rizikuje ogromne gubitke i mi smo stvarno tu se gospodin Zoran Stevanović smije. Oni su sad uzeli boksite, šire se. Naravno da je Pavgor paravan za prvu familiju Milorada Dodika, da se to ništa ne bi radilo bez njegovog amina. Nek mi ustane gospodin Stevanović pa ne kaže da to nije tako. Kad sam ja, gospođo, tako je, tužite slobodno, pa šta je problem? Ja sam spreman do iznemoglosti da se borim s vama i da plaća kazne. I nikakav mi problem nije. Ja sam učin odmah odšao nepošto i platio. Odmah. Šta to mene imam, čovjek, sad imam. Hvala Bogu, izašao iz makaza i sa sladostraću sam platio kaznu. I rekao juče sudi, ma piši 500. Hoću da mu prkosim. Ne može se sve, ne možete sve zastrašiti i kupiti. Pa tamo nikad, nikakav moj rezultat borbe je bio nula, bar vas nerviram, bar vam prkosim. Gospođo, vi ispred VSTS-a treba da utvrdite propuste u radu Okružnog privrednog suda, da se sad ne pozivamo, i advokata, a vezano za fabriku glinice Birač u stečaju i Aluminu. 100 tekstova je napisano. Kako sam ja znao još u prošlom sazivu šta se sprema da prođu izbori da Pavgord uzme Aluminu. I tad sam govorio i posle toga u Skupštini i gospodin Stevanović uzeo rekao ti stavljaš nam etiketu na lice kad pričaš o Naseru i Bošnjacima i Bingu vezani za Aluminu. Proće, ne lezi vraže godina dana, i ispostavi se da je najbogatiji Bošnjak ovdje i vlasnik Binga učestvovao i posudio novac da se kupi Alumina. Naravno da je on skriveni vlasnik iza kulisa. Nije niko dao milione u vjetar, eto tako, kod dobrotvor. Znači, u javnosti dižu se tenzije, neće se dijeliti vazduh s Bošnjacima, a iza kulisa se dijele desetine, stotine miliona. Posljedice toga, Republika Srpska izgubila važan resurs. Republika Srpska, zbog tih propusta u pravosuđu, gubi godišnje 26 miliona, samo na vezi profita koji je pao sa 28 na 2 miliona. I nikom ništa, kaže Višković, mi ćemo pitati, poskupile sirovine i tako. Ja gospodinu Stevanoviću smeta diskusija, kaže dnevni red, samo mojte to spominjati. Nemojte raskrinkavati šta se dešava da narod ne vidi da ne zna. Moram vam još jedan primjer reći, koji je također za rubriku vjerovali ili ne, a tiče se upravo vas iz VSTS-a, ništa lično. Ja sam podnio okružnom ovdje tužilaštvu i ne znam više gdje, nisam išao sa gore u Zalužane, davao izjavu vezano za teniske terene. Dokumentovao, prikupio, bačeno 50 miliona, Đokoviću svaka čast, on dobro igra tenis. To ne amnestira njegove bliske srodnike da učestvuju u korupcionaškim poslovima u Republici Srpskoj. To njemu nanosi ljagu. Nismo mi Katar, nismo Bruneji, pa da možemo da častimo Đokovića 50 miliona, da bi on ovdje došao slikao se s nekim političarima pred izbore, malo ni dao marketinga i mi bacili 50 miliona u vjetar. Toliko je tamo kriminala i sukoba interesa, izvlačenja novaca. Naravno, najviše je obezbijedila vlada i grad. I ja podnesem protiv vlade i Viškovića. Dam izjavu. No nije prošlo 10 dana, oni kažu odbacio se protiv Viškovića, a ostaje protiv Draška Stanivukovića. Ne želeći ni jednog ni drugog da amnestiram. Ali se najbolje vidi politički uticaj. Da je Draško formalno obukao koji bi crveni duks. I to bi drugo odbacili. Ali ovo čekaju na stand by da vide šta će biti i kako će se razviti situacija. Da ga drži u makazama da bolje sluša. Je li to ludilo? Da se baci 50 miliona u nešto što sad pravi ogromne gubitke što ne može da se održava. I tužilaštvo ništa. Farmaled ništa. Business Excel i Consulting Group, evo vam tu gospodina Taminđije i gospodina iz Nevesinja koji se danas javio, oni su svi dali, pa ne znam, sad da ne budem precizirao, 700-800 hiljada do milijon su dali nekoj firmi Business Excel i Consulting Group da daju za povećanje profitabilnosti. Jedan zaposleni i firma tek osnovana, direktno pogodbom 10 miliona. Je li to školski primjer iz udžbenika korupcije, zloupotrebe položaja, trgovine interesima? Da li iko odgovarao? Ne. Ja sam 5 puta išao u tužilaštvo u Trebnju, pitao šta se događa, ništa. Drugi primjer iz Banja Luke. Kad je bila korona, kažem da će pošte hoće da kupe, preduhitrim ih, da kupe dole onaj nesuđeni salon automobila BMW od Roguljića, čiji je sin učestvovao zajedno s Lubrom u prebacivanju onih škaljaraca iz Slovenije u Gepeku.
I šta se događa? Sve što sam najavilo dogodilo se. Istovremeno kažem da će Prointer da gradi zgradu u centru Banja Luke da kupi poštansku štedionicu. Pa nis pošte kuple, nemojte lagati. Nego šta skuple? Sortirni centar. Kuple su pored prostora. Pa to sam znači, i predupredio. Imate previše optužbi koje su dokazane i završene pravoslavnim presudama da ste iznosili neistine. Pa tako je. I molim vas da se pazite, ne treba vam još. Vi ste već rekorder u Bosni i Hercegovini. Tačno. Polako. I zato sam jako ponosan. Slušajte, i u redu je, ne boj se. Vidite. Ja poštujem svačiji politički stil. Ja sam nešto. Ponosan. Treba da znate da izvještaj Visokog sudskog tužilačkog saveta ne podrazumijeva da vi podnosite, ovo nije tužilaštvo da vi podnosite krivične prijave. Gospodin radi kao tužilac. Da, pa sa, morate saslušati kada ja kažem. Znači, ovdje nema pojedinačnih primjera, ovdje se govori o izvještaju, kako je radio VST. Ja potpuno vjerujem da vi niste pročitali jednu stranicu izvještaja. Jer da jeste, vidjeli biste da ovdje nema pojedinačnih slučajeva, nego ima. Rada. Ali ja vama dozvoljavam da ne kažete sad da nas neko ućutkuje. Ali promašite kontinent, a ne temu. Ama, gospodine Stevandiću, ajte nastavite od dnevnog reda. Pa je ovo tuga što ovdje kažete, niste pročitali. Taman da je i sve tačno, niste 33, pogodili. 33 postupka protiv tužioca je sudija, troje ostalo jest. Bez posla. Pa stani je to normalno? To jeste. Piše u izveštaju. Pa ja pričam o tim predmetima. Ne, vi pričate o pojedinačnim slučajima, o Drašku, Peri, Simi, Miki, Lazi, kogod se vama ne sviđa. Kaju sam imao i šo. Kogod se vama ne sviđa. I je, Kaju ste zaboravili ovaj put. Ajte o dnevnom redu. Dakle, Kaja učestvuje u ovoj timačini preko Lumine, da ne bude da sam ga amnestirao nešto. Ali ne možemo mi to sve raščivijati ako Bog da se promijeni vlast. Ali ja vas pitam kako je moguće, gospođo, da ja ne znam što će se dogoditi. I to se dogodi. Sud donese presudu prvostepeno, u kome me optuži presudi 9000. Drže presudu u ladici. Nikad nije dostavljena. Nema potpisane. Ja otišao u sud i arhiviram predmet. Nikad mi nije dostavljena presuda. Proglasi se pravosnažno. Mi samo dolaze blokada računa. Skidaj pare. Ja se žalio, platio taksu. Ništa. Apsolutno ništa. Kako je pravosuđe ekspeditivno da ja nešto napišem u januaru i da iste te godine bude pravosnažna presuda? Očas posla. A kad su Zeljković u pitanju, 4 godine korona nabavke ništa. Obren Petrović, potop, toliko ljudi je postradalo. 10 godina sad mu se sudi. Pa to je, ne znam da je to normalno. 5 poplava se dogodilo nakon 14. Dakle, ovdje u ovom izvještaju, posebno mi je tragikomično, ovom izvještaju vaši o pravosuđu, o sudijama i tužiocima, o nekakvim disciplinskim postupcima, to je prije farsa, da ne spominjem u Trebinju Dragana Puzića, da ne spominjem moju imovinu Stevića, ako me pišu drugi, da ne bude da govorim ja nešto lično imam. Pogledajte imovinu predsjednika suda, Crna Gora, kod nas, nema šta nema. Povezana lica, sukob interesa, nasljeđivanje sa koljena na koljeno, najveći problem VSTS-a. Da ne budem nešto lično prozivao, što se u ovoj državi pravosudne funkcije nasleđuju s koljena na koljeno, ko što je nekad bio ćaća, knez, pa i otac, pa Miloša nasjedi, Mihajlo i sve tako, tako i kod nas. Koliko imate primjera, sudin, sin, tužioče, sin, samo ide u neki drugi sud i tužilaštvo. Postaje sudija, tužilac, pa tata napreduje, pa ga vuče iz jedno drugo mjesto. Da ne nabrojam sad imena. Desetine slučajeva. Klasičnog nepotizma, sukoba interesa. Gdje je odgovornost vašeg prethodnika VSTS-a za kadrovska imenovanja i postavljanja? Između ostalog i ovoga Veltekina Bosovića. Između ostalog i predsjednika suda Bosne i Hercegovine o kome niste govorili u izvještaju. Je li bruka da živimo u državi u kojoj svaki predsjednik suda i glavni tužilac budu smijenjeni lukapšeni tokom svog mandata? Zamislite zemlju, ja ne mogu da se načudim. Ja znam da su oni korumpirani. Ali kontam uzet će nekog Volva XC90 do 150.000, pa kažeš, ajde prodao državu za Volva dobrog, novog. On prodao za pola starog 10 godina kramaru predmet. Ide u Španiju, od Lučića uzima milione, sudski spor traje godinama. Pa jeste vidjeli po aferu potkivanje. Sve što se dogovaralo sa Milom Deteligentijom, sve se može potvrditi u sudskom sporu. Nemojte mi reći da VSTS ne zna da ja imam 11 tužbi u Trebinju i 11 midija Dragan Puzić okreće se. Od 7 sudija samo njega. Pa to nema na lotu da neko dobije 11. 7 ne može pogoditi, ne 11. Pogase se ostali da se namisti onaj ko treba. Kakva vam je presuda tiče se bivšeg načelnika opštine Bileća koji je osuđen za uslovnu kaznu zatvora zato što zbog zloupotrebe položaja, onda ako načelnik zloupotrebi položaj, prebaci javni novac i sud u presudi napiše
tačno da je počinio krivično djelo, ali nije pokazana loša namjera. Vrijeme. Šta nas interesuje o lošoj namjeri? Nemojte sekundi. Prošlo je 10 sekundi, hvala lijepo.